U Novopazarskoj koncertnoj dvorani izvedena je predstava za predškolce pod nazivom Košulja sretnog čoveka. U režiji vaspitačice su Ade Hodžić, a koju su realizovali članovi udruženja prosvetnih radnika i vaspitača uz podršku grada Novog Pazara. Komad Košulja sretnog čovjeka je plod kreativne saradnje i dobrovoljnog angažmana prije svega vaspitača, ali i ostalih članova udruženja prosvetnih radnika i vaspitača koje djeluje na teritoriji grada. Predstava sadrži različite kreativne i zabavne komponente prilagođene najmlađima. Prema riječima člana kabineta gradonačelnika Rifata Ređovića, predstava je poklon predškolcima koja jednim dijelom ima za cilj da jednu generaciju mališana pripremi za obrazovni dio života koji njima tek predstoji. Zaista ulažemo puno napora da tu decu, sutrašnje ljude, prave ljude, usmerimo na put koji je daleko od onih destruktivnih nekakvih pojava, nego da svi građani Novog Pazara, a posebno ova deca, znaju kojim putem treba da idu. Grad je omogućio danas da naši mališani pripremljeno predškolskog programa odgledaju jednu jako lepu pozorišnu predstavu koja se zove Košulja sretnog čoveka ili čovjeka. A još smo srećni zato što u ovoj predstavi su akteri i naši vaspitači koji pripadaju ovom udruženju na nivou grada. Osim predstave, realizovan je i bogat kulturno-zabavni program, a mališani su vidjeli i različite koreografije, plesna izvođenja uz asistenciju učenika muzičke škole Stevana Kranja.